Plovi regata rijekom Savom. Rafterima Banjonskog kanjona tokom plovnog puta ka Beogradu pridružili su se i kajakaši, kanoisti i rafteri Šamačkog kluba Ušće i Bjeljinske Semberije. Bjeljina se nalazi pored dvije rijeke, pored rijeke Drine i pored rijeke Save, i stvarno zaslužuje da ima jedan pravi sportski klub koji će se baviti sportovima na vodi. Što se tiče regate, tu su naši veliki prijatelji iz Banja Luke i Šamca koji učestvuju u regati, i mi smo uzeli učešće i nadamo se da ćemo sljedeće godine ispred našeg kluba zvanično moći da veslamo cijelu regatu sa njima od Banja Luke do Beograda. Regatu su na tlu Republike Srbije dočekali članovi klubova u sportovima na vodi u gradovima na trasi regate, turistički radnici i predstavnici lokalnih administracija. Grad Sremske Mitrovice već treću godinu za redom pruža podršku u organizaciji međunarodne regate Beograd Banja Luka Beograd. Želimo s jedne strane pre svega da damo svoj doprinos kao lokalna zajednica u jačanju specijalnih veza između Republike Srpske i Republike Srbije, a sa druge strane da pomognemo ovim hrabrim, odvažnim ljudima koji već treću godinu veslaju na relaciji Banja Luka Beograd, prelaze destinaciju više od 505 km. Koliko su ova dva grada vodenim tokovima udaljeni, i oni promovišu i turizam, zaštitu same reke Save, povezuju opštine i gradove, zatim nautička sela, klubove, promovišu sport i novi način življenja. Ono što želim također da napomenem jeste da u narednom periodu očekujemo da se i ostale zemlje uključe u ovu regatu, da prvobitna ideja je bila da ona krene i sa izvorišta reke Save, znači da obuhvati i Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu i Srbiju. Praktično cilj ove regate jeste bilo povezivanje svih opština, svih klubova, svih institucija, evo i medija, na ovom dijelu toka reke Save i donjem dijelu rijeke Vrbas, tako da mi praktično od početka do Beograda veslamo nekih 505 km, 16 dana. Ovo je za nas već poznata destinacija. Prilično je naporno, 10 do 12 sati se vesla dnevno. Mi koristimo velike rafting čamce koji su prilagođeni za divlju vodu, ne za mirnu. Međutim, ovo smo uzeli sebi kao jedan zadatak svake godine, gdje ujedno i treniramo naše spasioce na vodama, tako da ovo je jedan pravi drill za naše spasioce, jer pokazalo se i prošle godine u poplavama da smo mi 10, 12 i više sati dnevno radili u Doboju, Šamcu i mnogi drugi klubovi. Regata od Banja Luke do Beograda večeras će uploviti u Obrenovac. Učesnike regate dočekaće članovi lokalnog kajakanog kluba Zabrežje, ali predstavnici lokalne administracije u kojoj su svjesni važnosti regate, čiji su učesnici dali svoj maksimum prilikom spašavanja stanovništva grada Obrenovca tokom prošlogodišnjih poplava.